Alo. Alo. Adisi. Hey. Disi. Evo ben Avro Kvisa. Adisi. Ha? Disi. Šta disi? Adi. Avro Kvisa, Bog, evo, evo, samo Avro Kvisa. Disi. Alo. Alo. Disi. Ko je? Disi, disi. Disi, Bog te jebo. Ajde, jebi gos. Disi, ej, tu ješ, alo. A di si, hey, Bog te jebo? Jebo te, Bog. A di si? A ja si blesa Bog teba. A di si? A u kurcu, sa vada, šta mudruješ? A di si, Bog te jebo? U ime Otca i Sine. A di si sad? Ime ti gospodin, ali prisa, ko je? A di si, di si? Ha? Alo? Jeba A di si, Bog te jebo, di si? A jeba. Di si? Slažno. Di si, di si? A? Di si sad? Di sam kada? Evo, tu ne lubom te evo. A di? Di, evo, gore na Čurljavu. A di si? Evo te. A di si sad? Ko je Boga evo? Evo. Alo? A di si? Alo? A di si? Di sam. A Bog te evo. A ko je? A di si Bog te evo? A jebo te, Bog, di si? Gevera, gevera je. Ko je gevera? Gevera, Bog te jebo, di si? A ko je gevera, Bog te jebo? A jebe, u ime Otca, istina. A di si sad? Da, jebo te, Bog, evo me to kao kurac, Oliver Krista, šta mudruješ? A di si sad, di si, Bog te jebo, di si? Majde, ja, majde, ovo ima na klicu. A di si? Bog te, majde jebate, Bog, da ti sad. Je u ime Otca, istina. A di si? Alo, gevera je, gevera je, di si, gevera je. Di si? Gevera je, di si. Gevera? Ej.